Vanredna skupština akcionara Željeznica Republike Srpske konačno je i održana. Milionski minusi u poslovanju opet su vanredne teme. Ekspresno i bez mnogo rasprave jednoglasno je usvojen polugodišnji finansijski izvještaj poslovanja preduzeća i to sa gubitkom od 7,4 miliona maraka. Ukupni minus koji je veći od 200 miliona maraka niko i ne spominji. U prvi plan sada se stavlja činjenica da su Željeznice povećale prihode od prevoza i smanjile troškove, ali opet nikako na zelenu granu. Taj gubitak je u principu posljedica više nekih financijskih, da kažem, procjena ili događaja. Gubitak je povećan zbog toga što u ovom plansku, znači u ovom periodu od 1. do 6. 2013. godine imali smo ispravku potraživanja od Alumine i taj iznos tereti rezultat poslovanja za 2013. godinu. Akcionari su bili raspoloženi za glasanje, pa je tako usvojen i rebalans plana poslovanja preduzeća za ovu godinu. Promijenjene su pojedine stavke, ali finansijski okvir poslovanja ostaje isti. Na skupštini se niko nije pojavio iz vlade, ali su punu podršku akcionarima dali pisanim putem. Predstavnik državnog kapitala je glasao za sve tačke dnevnog reda, osim za ovu tačku o izvještaju nadzornog odbora, što sam već i objasnio da će se znači kompletirati izvještaj nadzornog odbora za 2012. i za 2013. Željeznice na kraju prvog polugodišta imaju preko 160 miliona maraka dugoročnih kredita, a odložene poreske obaveze prešle su 15 miliona maraka. Na kraju jasno je da planova imaju, ali zato rezultata, bar pozitivnih, nemaju. Teško da će ih uskoro i biti ako se uzme u obzir činjenica da će minus na računu na kraju ove godine biti veći od 16 miliona maraka.